Opštinsko veće je odobrilo raspodelu sredstava u iznosu od skoro 12,5 miliona dinara za čišćenje snega u mesnim zajednicama koje nisu uključene u redovno održavanje u zimskim mesecima. Mi smo ove godine za 3 miliona i 3,5 miliona uvećali ova sredstva jer smo videli da je zbog povećanja cijena i opšte situacije od prošle godine, znate da je bila uvođena vanredna situacija. Nadamo se da će i ova zima proći kao blaga zima, da će sredstava biti dovoljno, da ćemo biti spremni za zimsko održavanje. Na adresu opštinskog veća stigao je dopis od tri člana školskog odbora osnovne škole Svetozar Marković iz Brodareva o nezakonitostima u radu ovog tela, kao i raznim neprijatnostima koje doživljavaju od direktora ove obrazovne ustanove. Kako u ovoj školi ima mnogo nerešenih problema, od sportske sale do prevoza đaka, većnici su odlučili da ovu informaciju koju su dobili od osoba koje su ispred lokalne samouprave imenovane u odbor, proslade Ministarstvu prosvete i školskoj upravi Užice. Zbog svih budućih, da kažemo, dešavanja i reizbora u toj školi, smatrali smo da je dobro da ispoštujemo taj dopis koji smo dobili od članova školskog savjeta i da ga prosledimo tamo gde su oni želeli. Mislimo da ne pravimo štetu nikome, neće niko biti oštećen ako se ponovo preispita ili još jednom preispita situacija oko funkcionisanja te škole. Veće je formiralo i komisiju za izradu reda vožnje radi raspisivanja javne nabavke za uslugu prevoza na teritoriji opštine Prijepolje. Ugovor o besplatnom javnom prevozu ističe 9. februara, a ovo je prilika da se reše i problemi prevoza dece u osnovnim školama. Hoćemo da probamo sada napravimo jedno sveobuhvatno rješenje gdje će i škola u Seljašnici i škola i recimo deca iz Hrta koju pokriva škola u Vinickoj i škola u Brodarevo, svi putni pravci koji mogu da budu organizovani kroz kombi prevoz, ne kombi, nego prevoz minibusovima, takozvani, da budu obuhvaćeni ovom uslugom i da ih ujedno raspišemo sa besplatnim prevozom za građane. Ovom prilikom Babić je rekao da očekuje da će sednica Skupštine opštine biti završena bez većih problema i slaganjem odbornika i odbornica sa predloženim odlukama opštinskog veća. Odbornička grupa SNS-a je svoje neslaganje sa tačkama u vezi sa javnim komunalnim preduzećem LIM iskazala napuštanjem Skupštinske sale, jer između ostalog nisu htjeli da podrže imenovanje Dževada Beganovića, završioca dužnosti direktora treći put, kao i da se odmah ponovi konkurs za izbor direktora. Smatrali da možda nije vrijeme da se sad raspisuje pred kraj ove mandata ove vlasti, što je i po mom mišljenju opravdano, ali se nijednom pre toga nisu izjasnili da bi oni pristali da on bude VD direktor do recimo na godinu dana, što su ovaj put mislim pristali i to će biti rezultat glasanja. Što se tiče povećanja cena, odbornici i dalje ostaju pri tome da povećanja cena neće biti tako da mislim da će ta tačka neće biti izglasana, ovo ostale će ići do kraja i Skupština bi trebala da bude uspješno završena u ponedjeljak posle glasanja. Većnici su se saglasili da se prihvati poklon parcela u Čauševićima od Vlastimira Zejaka sa ciljem izgradnje pravoslavnog groblja, kao i da se razmotri inicijativa Vladimira Bogdanovića koji želi da pomogne rekonstrukciju Sahat Kule, što je bio povod da se priča i o eventualnoj mogućnosti da se ovaj značajan kulturno-istorijski objekat preda na održavanje muzeju u Prijepolju.